imunizacija u Sremskoj Mitrovici protiče uredno, nismo imali po život ugrožavajućih neželjenih reakcija tokom procesa imunizacije. Uglavnom, neželjene reakcije koje su javljale nakon vakcinacije bile su blago povišena krvna temperatura, bol na mesto aplikacije i krvenilo. Do sada smo vakcinisali prvom dozom 19.669 građana Sremske Mitrovice, a kompletno imunizovano, odnosno da su dobili i drugu dozu, je 13.077. Od 9. marta je počela masovna imunizacija, u smislu imunizacije bez zakazivanja preko e-uprave, i to sa dve vrste vakcina, Sinopharmom i AstraZenecom. I do danas na taj način je, znači mimo zakazanih, vakcinisano oko 4.500 naših sugrađana. Vakcinacija se odvija svaki dan od 8 do 15 časova na punktovima u Sremskoj Mitrovici, to je punkt u poslovnom sportu centru Pinki, gdje imamo 5 punktova, a u seoskim sredinama smo organizovali mobilne timove koji odlaze u svako selo po određenom rasporedu i vrše vakcinaciju u tom selu tokom vikenda, a radnim danima postoji određeni raspored koji smo napravili za ambulante u selima. U Mitrovičkoj opštini u blagom porastu je broj zaraženih, pošto mi još uvijek nismo dostigli nivo zaštite koju vakcinacija pruža, to je nivo kolektivne zaštite koji sprečuje dalje transmisiju virusa. Virus i dalje je aktivan i dalje se prenosi između ljudi, i najbitnija mera pored vakcinacije jeste da se dalje pridržavamo protiv epidemijskih mera. Jer vakcina kada se dobije posle prve doze, znači minimum treba 5 nedelja da bi se razvio imunitet. A za tih 5 nedelja čovjek i dalje ranjen prema virusu. Tako da dosta je bilo ljudi koji su se opustili posle prve doze, čak i posle druge doze, pa su povećali socijalne kontakte, i to je rezultiralo pojavom infekcije.